danas su sa nama Milan Lešnjak i Velja Kaplanović iz fudbalskog kluba Čukarički iz Beograda, koordinator svih mlađih selekcija i trener u mlađim kategorijama. Naš plan danas je svakako da se prvo malo bolje upoznamo, da obiđu naš kompleks, da obiđu fudbalski klub Radnički i da obavestimo javnost da je danas fudbalski klub Radnički Pirot i fudbalski klub Čukarički potpisao ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, koja između ostalog podrazumeva unapređenje naše stručnog kadra, stručne škole, mlađih selekcija, što će sigurno nama puno značiti iz razloga što je fudbalski klub Čukarički sigurno trenutno u Srbiji jedan od najozbiljnijih fudbalskih klubova, a cilj fudbalskog kluba Radnički je svakako da uči od najboljih i da uči od najozbiljnijih, s obzirom da velika imena su vremenom u Srbiji, da kažem, i organizacioni i finansijski propala i vrlo je malo klubova od kojih se može nešto naučiti, a to je sigurno u ovom trenutku fudbalski klub Čukarički i imamo veliko zadovoljstvo da počnemo jednu saradnju sa njima i ponovo kažem da učimo, jer i kad smo na početku ovog mandata rekli da ne želimo da se fokusiramo samo na prvi tim i na rezultate prvog tima, već je cilj svakako i prioritet da uredimo školu fudbala, da uredimo te mlađe kategorije kako bi imali igrače u nekom periodu i da ti igrači budu ozbiljni i kvalitetni i da svoje karijere nastavljaju kako van Pirota, tako i van granica naše zemlje.